U prostorijama Fakulteta organizacije i informatike u Varaždinu predstavljena su 4 biometrijska projekta u razvoju. Tim od 4 fojevca radi pod vodstvom doktora znanosti Miroslava Bače. Željan Alduk i Ozren Bakalža rade na sustavu temeljenom na dinamici tipkanja, kojem je zadaća prepoznati korisnika po načinu na koji utipkava slova. To se može iskoristiti kod upisivanja lozinke. Osoba koja zna lozinku, a ne bi je trebala znati, može je utipkati u nedogled jer postoji vrlo mala vjerojatnost da će utipkati na isti način kao osoba čija to lozinka zaista jest. Pažnja se obraća na vremenski razmak između dvije pritisnute tipke te koliko dugo se pojedina tipka drži. Također, dinamika tipkanja može se i stalno provjeravati, pa ako za računalo na kojem ste logirani sjedne netko drugi, bit će mu onemogućeno korištenje tog računala. Tonimir Kišasondi radi na dva projekta. Prvi je kolorimetrijska tipkovnica koja se može iskoristiti, na primjer, kod bankomata. Lozinka se osim na klasičan način odabirom brojeva ili simbola može upisati odabirom boja. Tipkovnica prilikom svakog pokretanja ili prema našem zahtjevu mijenja položaj boja simbola, što znači da mora biti dinamično. Može se implementirati preko ekrana osjetljivog na dodir ili pak preko tipke s malim ekranima. Drugi projekt je ono što je jako popularno u high-tech filmovima, prepoznavanje šarenice oka. Za vrlo visoku pouzdanost detekcije prepoznavanja šarenice oka koriste se posebni algoritmi koje ujedno omogućavaju prepoznavanje za manje od 1 sekunde na današnjim prosječno brzim računalima. Marko Šaten radi na stvaranju razumne okoline za biometrijske sustave. Na prezentaciji smo u praksi vidjeli jedan model iz tog sustava, prepoznavanje spola osobe pomoću slike lica. Iz široke ponude na tržištu izdvojili smo 4 svirača za ljeto koji su nam se učinili zanimljivima, svaki po svojem kriteriju. Ako prednost dajete mnoštvo mogućnosti poput radio prijemnika, katalogizacije pjesama ili sličnog, tu je Sony E003F, nasljednik nahvaljene E5 serije. Sony je zadržao neke njegove dobre strane poput čvrste konstrukcije, ali s druge strane komande su mu malo premale. Ukoliko vam je cilj kvaliteta zvuka, posegnite za novim Philipsovim Go Gearom koji je po formi i načinu korištenja gotovo identičan prethodnoj seriji, no isporučuje se sa izvrsnim earbud slušalicama. Isto tako, od prikazanog četverca, ovaj model je najpraktičniji za korištenje zahvaljujući velikim i lako opipljivim kontrolama. MS Industrial of MP401 najviše ulaže u svoj atraktivan dizajn koji je očito razvijen po uzoru na Apple of iPod Nano, ali je cijenom mnogo pristupačniji. Mimikrija je otišla toliko daleko da ćete s njime primiti imitaciju dobro poznatih bijelih iPod slušalica. Naposljetku, MSIF DigiPlayer 600 je najlakši i najjednostavniji od svih, odličan ukoliko samo želite jednu povoljnu stvarčicu koja će vas dobro služiti i kojom će biti maksimalno jednostavno rukovati. Dobar dan, dragi gledatelji BAK TV-a. Danas vam u BAK TV-u predstavljamo najnoviji GPS uređaj tvrtke Garmin, model 60CSX. 60CSX je najnoviji u nizu Garminovih ručnih uređaja za ljude kojima GPS treba za aktivnosti u slobodnom vremenu. Njegova posebnost je to što je ovo jedan od prvih Garminovih uređaja zasnovan na SurfStar 3 chipsetu kojeg odlikuje puno veća osjetljivost, a samim time i puno bolji prijem GPS signala. Trenutno se nalazimo u unutrašnjosti nikad dovršene sveučilišne bolnice u Zagrebu. Kao što vidite iz okoliša, tu su betonski stupovi, krov, nalazimo se prilično duboko u objektu, ali 60CSX sa točnošću od plus minus 9 metara bez problema određuje svoj položaj u ovom prostoru. Iako 60CSX donosi nekoliko vrlo zanimljivih novina među GPS uređaje, kao što su mogućnost spajanja preko USB-a na računalo radi prebacivanja karata, te microSD utor smješten ispod ležišta za baterije, Garminov 60CSX zapravo nije glavna zvijezda naše priče. Glavna zvijezda naše današnje priče je topografska karta Adria Topo,
proizvod hrvatske tvrtke Navigo System namijenjen isključivo Garminovim GPS uređajima. Adria Topo je za sada prva topografska karta kod nas, koja bi trebala konačno odgovoriti na potrebe hrvatskih izletnika, planinara, biciklista i svih ostalih koji svoje slobodno vrijeme provode u prirodi. Nama se na testu nalazi posljednja beta verzija karte Adria Topo, tako da ćete više o našim utiscima moći pročitati u rujanskom broju Baga. Opet sam dobio dva Sony Ericssonova Walkman mobitela da ih snimam za Bug TV. Čovječ, šta da kažem, nemam uopće ideju. Svi su ti mobiteli isti, skoro po ničem se ne razlikuju od onih prije. Okay, ima kameru, ovaj je preklopni. Ja mislim da nisu imali nijedan preklopni Walkman prije. Uglavnom, kaj za ovaj tu srebrno-zlatni, koja je to opće boja? To je V700, budem rekao da je isti koji onaj Sony Ericsson V800 od prije, samo što se sada ne dobije pola gigabajta, nego 256 megabajta na memory stick duo kartici. Ali je zato memorija proširila s tim karticama do 2 gigabajta i cijena mu je 2800 kuna, a za ovaj preklopni, kak se taj zove, to je V300. To je V300. Za njega znam da je najjeftiniji Sony Ericsson Walkman i da košta 1800 kuna. I s njim se isto dobije kartica memorijska od 256 MB. To je memory stick micro, nije memory stick duo kao u ovom drugom telefonu. I zgodno je da ovaj preklopnik koji je čak jeftiniji za 1000 kuna podržava Edge. To ovaj drugi nema. Budem sve to ispričao, a sve ostalo je isto. To je mobitel s najboljim MP3 playerom i s najboljom kamerom. Dakle, namijenjeni su jedan i drugi onima koji hoće zabavni mobitel. To ću mi reći i baš me briga.